Košarkaši Slobode koji se takmiče u Admiralbet Košarkaškoj ligi Srbije i gde je prvenstvena pauza do 8. januara u 2021. godini imaju razloga da budu ponosni na ono što su na terenu učinili, ali svima je na umu epidemija koronavirusa kojoj žele što pre da vide kraj. Generalno godina koji svaka godina treniramo, radimo, nadam se samo da nećemo i u sljedećem da pričamo oko ovog COVID-a i da će biti mnogo što se toga tiče stabilnije. Svakako jedna lepa sezona, nevezano za to što smo i van terena stvarno dobra ekipa, što smo stvarno svi dobri među nama, što se stvarno dobro družimo. Pa pre svega po lepom druženju, ovo je stvarno mnogo dobra ekipa, svi smo se lepo uklopili. I van terena se družimo dosta. Užički paraolimpijci su u prošloj godini imali zaista razloga da se raduju. Bilo je i poneke suze, ali sve su to emocije koje čine sport i život. Po osvojenim medaljama na evropskom prvenstvu, tim nekim kratkim bitnim sportskim uspesima, učešće na paraolimpijskim igrama u Tokiju, gdje nažalost nisam uspio da osvojim medalju, jer cijela godina je bila, da kažem, sa zdravstvenog aspekta baš turbulentna. Pa ovu godinu ćemo pamtiti naravno isto kao i prethodne po lepim rezultatima, ne toliko po ovom COVID-u što kažu, ali po lepim rezultatima. Ovo je moja prva godina u kojoj sam kao trener osvojio evropsko srebro sa Ivanom Petrović. Ja ću definitivno pamtiti po svom prvom velikom takmičenju ili ti evropskom prvenstvu u Poljskoj. To definitivno će mi ostati onako zabeleženo. Ova godina je za nas bila sa dosta stresova, takmičenja, dosta nekih stvari koje su pratile nebojšne bolesti, dve korone i na kraju smo prvi dio sezone nekako uspjeli da završimo zadovoljavajuće sa dve medalje bronzane na evropskom prvenstvu, ali na kraju glavni cilj nismo uspjeli da ispunimo, da uzmemo medalju i da bacimo neki svoj lični rezultat na paraolimpijskim igrama u Tokiju. Odbojkašice Jedinstva su u prošloj 2021. godini uložile dosta napora u stvaranje tima koji će u nekom narednom periodu biti ponovo ono što je ovaj klub svojevremeno činilo brendom Srbije. Pa dobro, ovu godinu ću pamtiti po dolasku ovdje u klub. To je neka stvar koja je kod mene nova i svakako to je to, 2021. Pa ovu godinu bih možda zapamtila po tome da imamo dosta mladih igrača, da smo pokušali da se izborimo za taj plasman u Superligu. Vidjet ćemo kako će se to završiti, ali pamtit će po dosta velikoj borbi, pritisku, što se nadam će se isplatiti. Pre svega po jednoj dobroj ekipi kao nas zajedno. Također to što se družimo van terena privatno i ovako. Sportisti znaju da je sport takmičenje i da se sportom baviš da bi pobedio. Ali sport te nauči i da kada padneš da brzo ustaneš i ideš dalje. Zato su sportisti u svojim sećanjima izbrisali sve ružno i sa nadom ušli u godinu koja je pred nama.